jedini čovjek u Sarajevu koji redovno uzima reket, a nije na Sky aplikaciji. Damir Džumhur. Igrao sam s Federom, ono, ja se ne ježio. Ja se nisam sjećao onih 5 minuta zagrijavanja koje mi ono imamo na terenu. Kad si kad pristralo na meč? Ja mislim da je Novi malo i propastio tenis. Djokovic na bilo kojoj podlozi je smrt za svakog igrača. Za ono što ga mrze, Damir Džumhur je zaradio oko 4,9 miliona samo na turnirima, a potrošio oko 7,4 miliona samo na sponzorše. Znaš, ako nekad bude muka od tog što peti dan ja jedem ono jaje na oko više, ja bi uzeo kajganu. A što se agresiva? Frajer generalno ne voli gubiti. Mi smo već godinama najuspješnija reprezentacija u Bosni i Hercegovini. Šta gledate one loptice? Ja, na primjer, uzmem onu s kojom sam dobio poen. Kad izgubim poen sa njom, e onda može druga. Gotov sam!